قل يا ربي زدني علما. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًّا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الكرام الهداة المهتدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم. دراغا براتشو سينيني جماعة، evo već ovaj drugi petak i druga naša džuma u ovom Mubarek mjesecu Ramazanu. U trećini smo Ramazana za koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da je to trećina Allahovog rahmeta. Allahovog rahmeta, Allahove milosti. Neizmjerna Allahova milost koja se spušta na dunjaluk. Pogotovo na Allahove robove koji mu ibadet čini onako kako on od njih traži, to jest u ovom mjesecu koji postoji. I zato, braćo, mi pred sami Ramazan, pa čak neki i mnogo prije Ramazana, osjete u havi, u zraku da se nešto dešava. Osjete miris i ljepotu. To je taj rahmet koji Allah daje u zraku i u svemu što okružuje jednog muslimana zbog dolaska mjeseca Ramazana, njegovih prvih 10 dana. Kaže uzvišeni Allah, draga braćo, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Braćo, nije isto moliti vladare i šefove u bilo koje doba dana i noći, jel da? Nego imaju termini, imaju vremena kad su oni koji nam nešto trebaju dati posebno raspoloženi za to. Naprimjer, zakažeš sastanak kod ovoga ili kod onoga, trebaš od njega da dobiješ nešto, pa gledaš ono najoptimalnije vrijeme, kad je on, jel da je horan da te sasluša, kad je horan da te primi, hoće li biti horan da ti dadne to što tražiš, u meni ta vremena, jel da? Tako i kod Allaha te bareke ve ta'ala, imaju, braćo, vremena u kojima je on posebno raspoložen da primi ono što od njega njegovi robovi traži. A nema sumnje da je jedno od tih vremena mjesec Ramazan. Braćo, mi smo svi siromasi. Mi smo svi potrebni mnogo milosti Allahu. Mi smo siromasi milosti međusobni, da se jedni drugima smilujemo i oprostimo. A zamislite u kolikoj smo tek potrebi da nam se smiluje i oprosti onaj koji nam daje zrak da dišeš. Čovječe, zamisli, onaj koji ti daje da sad udahneš, sad. Koji vlada svime ovim. Mi smo, braćo, sirotinja spram Allaha. Mi smo potrebni Allaha. I mi smo potrebni njegove milosti. I mi smo potrebni da nam se Allah smiluje i oprosti. Ali moramo poslati Allahu šta? Signal. Moramo, braćo, poslati Allahu signal da nam se on smiluje. A to je وَمَنْ تَعْبَ وَعَمْلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَعْبُ. Oni koji se kaju za svoje grijehe. Moraš slat Allahu tebareke ve ta'ala signal, braćo.
Moraš udobrovoljit Allah, moraš mu se umilit. Oni koji se kaju i dobra djela čini, pa Allah će oprostiti. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: Ja ejuhellezine amenu tubu ilallahi teubetan nasuha. O vjernici, o vi koji vjerujete, kajte se Allahu, ali ne formalno, nego ja rabbi, priznajem ovaj grijeh, molim te da ga više ne radi. Pa ga opet uradiš, pa se opet pokaješ. Pa te šeitan zavede, pa opet uradiš, pa se opet pokaješ. Ali iskreno se kao, priznaj svoj grijeh. A braćo, mjesec Ramazan je vrijeme kada je čovjeku najbolje zbog šeitana koji su u zatvoru, šeitani su u ćelijama sad. Sad je najbolji moment da čovjek svodi račun sa sobom. Koliko sam lažac, koliko sam prevarant, kakav sam prema djetetu, kakav sam prema ženi, kakav sam prema majci, kakav sam prema komši, kakav sam prema svom narodu. Sam sa sobom da kontaš ove stvari. Sad je najbolje vrijeme. Jer je sad onaj šetan veliki koji čovjeka odmah zajaše pa ti kajmo, ne ti si u pravu, sad njega nema, sad je on u lancima. Sad iskoristi Ramazan da te stvari sa sobom svedeš, da porazgovaraš sam sa sobom. Jer braćo moja draga, zapamtite, ovo o čemu govorimo, a govorimo o našem odnosu prema Allahu, o našem pokajanju Allahu i Allahovoj milosti prema nama, i ako Bog da o tome da će nam Allah sigurno oprostiti ako se pokajimo. Hoće da će oprostiti nam Allah. Kul ja ibadi jedne dine esrefu ala anfusihim la taknetu mir rahmetillah. Ovo je bio ajet koji je najviše obradovao ashabe Muhammed alaihi sallatu wasallam, njegove drugove. A ovo je ajet koji kaže: O robovi moji, kaže Allah tebareke ve taala, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, svašta radi. Braćo, mi smo sami i griješimo. Sad nećemo džamijski prag napustiti, mi ćemo već pogriješiti, da li očima, da li ušima. Onaj koji tvrdi za sebe da je bezgriješan, taj je šetan. Ali stvar je u tome da ti budeš čovjek da kaže: Ja rabbi, ja znam da sam pogriješio. Pa letim tamo da uradim drugo djelo, da se malo popravim, da se Allah umilim, da mi se malo... A ja rabbi, pomozi mi da ovo ne radim. Znam da to nije u redu. O robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. Subhanallah. Braće, ovo je velika stvar za vjernike. Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Jer će Allah, pazite, inne, ova čestica u arapskom jeziku inne, znači kad hoćemo nešto sa sigurnošću kazati, 100% će to biti. Kaže Allah: Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Allah će sigurno grijehe oprostiti. Ali moramo shvatiti Allahu ovaj signal, ovu vibraciju, znači. Moramo stvariti tu konekciju sa Allahom da on prepozna našu želju, ako mišli. E dobro, ovo što se danas u svijetu dešava, pa čak i nama muslimanima, ovdje u Goražu, u Bosni, na Balkanu, u Evropi, svijetu, ima veze s mojim i tvojim grijehom. Slušaj, u knjigama koje govore o dešavanjima starih naroda, ima jedno kazivanje koje spominje priču o jednom čovjeku iz vremena Musa'a alejselatu vesselam. Čuli smo za Musa'a alejselatu vesselam. Zavladala suša, braću. Suša. Izgori sve. Povrće. Životi se gasi, nestalo vodi. Suša. Allah dao sušu u tom narodu. Kaže se, ne zna, da je oko godinu dana sunce pršlo, da nije kap kiše palo. Subhanallah. Pa je, kaže, Musa alejhi selam i njegov narod pitali Allaha dželešanu: Ja rabbi, šta je ovo, pa nas ovako pogodila ova nesreća i ovaj bela i ovaj musibet. Pa je Allah odgovorio Musa alejhi selam: O Musa,
ima među vama jedan čovjek, samo jedan čovjek, samo jedan čovjek, ima među vama jedan čovjek koji 40 godina griješi prema meni velike grije. Jedan čovjek! Možda je to bio lažac, možda je bio bludničar, možda je bio alkoholičar, uglavnom jedan čovjek koji 40 godina prema meni griješi. I ja ga gledam, i ja ga gledam, i ja ga pratim, i ja ga puštam. O Musa, zbog njega nemate kiše. Poskapat ćete svi. Kaže Musa, ali se vat veselam. Pa ja rabi, šta trebamo da činimo? Kaže, nek izađe javno iz vaše skupine, nek se odvoji da ga vidite. I dođe Musa u svoj narod i kaže mu, o narode moj, mi ćemo svi poskapat, Allah neće spustit kap kiše, dok me između nas se ne izdvoji sada ovaj koji 40 godina griješi. A ovaj koji je to znao, sam skonto da se radi o njemu. Jel, svi mi znamo kakvi su. Samo treba biti prema sebi iskren. Najgore je kad čovjek sam sebe laže. I on je skonto da je riječ o njemu. A onda ga uhvatila prpa. Ono ko što obično bivao. Strah, sramota, bruka! Al pasite, braćo, čitav narod pati zbog njega. 40 godina. I kaže on sebi, pokrije se ovako i kaže, ja rabbi, kajem ti se za ove moje grijehe. Kajem ti se, ja rabbi, za ove moje grijehe. Nemoj me sad osramotiti. Neću to više činiti. Braćo, iskreno pokajanje iz čovjekovog srca najčešće dođe kad čovjeka belaj kakav snađe. Kad vidimo nemamo kud, onda ja rabbi, gotovo, nema dalje. Ja rabbi, nemoj me obukat, nemoj me osramotit, kaj je ti se neće više činiti. Kad Allah daje kišu, u istom trenutku pada kiša. Subhanallah. Zamislite, braće, tu, taj moment. Ide sad Musa, zamislite, on to je poslanik, ide on sad da pita Allah, šta je sad ovo, šta se dešava čovječe? Kaže, ja rabbi, čovjek nije izašao, a ti dale kišu. Kaže Allah Dželešanuhu, Musa, 40 godina je griješio prema meni i ja 40 godina čekam da mi se pokaje. Sad je digao ruke, sad je digao ruke i čini mi te obu i da znaš da ova kiša nije zbog vas nego zbog njegove te obi. Zbog njegovog pokajanja ste dobili kišu. Kaže Musa, ja rabbi, hajde vam ga pokaži da vidimo mi ipak ko je ta paca. Kaže Allah Dželešanu, o Musa, 40 godina on meni griješi, a ja ga čuvam, pokrivam njegov grijeh, da vi ne znate. Sad kad bi se pokajao da ga ja otkrijem, nema šanse. Subhanallah. O Musa, sad kad je došlo tu obe da ga otkrije. Allah je visok, Allah je braćo iznad toga. Allah Dželešanuhu je neizmjerno milostiv braćo prema nama. Ali naučimo iz ove, iz ovog okazivanja, evo za kraj hutbe, naučimo dvije, tri stvari, vrlo bitne braćo. Moj i tvoj grijeh utiče na ovo što se oko nas dešava. Svati čovječe da je Allah ovaj svijet programirao po svom programu. I on odredio da moj i tvoj grijeh izaziva temperaturu u umetu. Isto ko ti napravio kola i odredio da ne može diza umjesto benzina. Allah je konstruktor ovog svijeta, zamislite. On je odredio šta izaziva temperaturu za svijet, šta izaziva zimu, šta izaziva nesreće, šta izaziva katastrofe. Allah odredio. Moj i tvoj grijeh, zapamti, utiču na ono što nam se dešava nakon. Nemojte sumnjati, evo pogledajte iz ovog kazivanja o Musau, ali se vratite s nami ovom čovjeku iz njegovog naroda. Dalje, pogledajte, braća, koliko je Allah milostiv. Nek nam ovo često padne nakon. Ali nemojte da nam bude razlog da činimo grijeh.
jer onda smo bezobrazni. Ali znaj da te niko na ovom svijetu u odnos spram onoga šta radiš i kakav svi mi ovdje ne bi trpio ni jedne minute, čak i tvoja majka. Allah te trpi toliko vremena. Ajde sad sam sa sobom se spontan. Šta si odnosno su radio? Ovo kazao, ono kazao, ovdje, ovo, ovdje, ono. A zamislite, Allah ti daje sve. Sve ti Allah daje. A ti stalno njemu vraćaš kako ne treba. A on te opet čuva. I opet te štiti, i opet te ne sramoti koliko zaslužuje. Koliko je Allah milostiv. I još jednu stvar zapamtite, braćo. Kada god, dok ti duša do ovdje ne dođe. Dok do ovdje duša ne dođe. Kada god se pokaješ, Allah će te primiti. I nemojmo zaboraviti, braćo, da u ovim mubarek danima stalno hodaš ulicom, ja rabio prosto. Nemoj da te razočara to što si sinoć uradio pije, što si jutro uradio pije. Treba da se popravljaš. Ali ja rabio prosto. Ja rabio prosto. Priznajem svoju grešku, priznajem svoju grešku. Molim Allah te barek i vatjala da nas uputi, da nas učnosti na pravu putu. Da nam dadne snage da se kajemo stalno za svoje grijehe, da nam ih oprosti. Uputi nas i našu djecu da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Amin. Ela in ahsana kalama qad nazam kalam Allah min al-aziz al-alam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazmi al-kalam wa idha qira al-quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun a'udhu billahi minash shaitani